Želimo vam dobar dan. Počinje još jedan link. Današnji gost je podpredsjednik i poslanik socijaldemokrata, gospodin Boris Mugoša, kojem želimo dobar dan. Dobar dan vama i pozdrav gledateljkama i gledalcima emisije Link. Gospodine Mugoša, da počnemo možda od najaktuelnijih stvari koje se tiču evropskih integracija. Ministarka Majda Gorčević najavila je da će obavijestiti Evropsku komisiju da neki zaključci za privremenih mjerila neće biti ispunjeni u potpunosti u predviđenom roku. Ministarka je kazala da što se vlade tiče ne postoji zabrinutost u dijelu ispunjavanja obaveza kada je u pitanju dobijanje Ibara, ali da li ste vi zabrinuti i kako komentarišate nove okolnosti po pitanju dobijanja Ibara? Pa prveshodno, veoma je važno i, i neizmjerno je važno da dobijemo taj pozitivni izveštaj o ispunjanju mjerala iz pogleda 23 i 24, taj već sad čuveni Ibar, ja to često volim da kažem, nekako je stvorena ta percepcija, građani čini mi se zaspu i bude se sa, sa Ibarom, ali je zaista nevjerojatno važno, jer to će nekako suštinski ovaj značiti onaj završetak procesa e, evropskih integracija, jer nakon dobijanja Ibara prestoji veoma kompleksna faza, ali mnogo konkretnija faza u tim pregovorima. Vjerovatno neka mjerila privremena se neće moći završiti do e, juna kada će biti ta izvještaj, ali svi se nadamo da će ta mjerila privremena prerasti u završna mjerila i da ćemo e, otkočiti taj dio procesa. Vidite i da smo svi mi nekako dali jedan značajan doprinos, posebno tu naglašavam ulogu opozicije. Partija koja ja pripadam je kao što znate glasala za sva imenovanja u pravosuđu. Mislim da smo jedina partija iz onog dijela opozicije koja je podržala i sedmog sudi Ustavnog suda i članove sudskog savjeta i vrhovnog državnog tužija. se proste ja uvijek kažem. Ja nisam opozicija Evropskoj Crnogori, ja sam opozicija ovako konstituisanoj parlamentarnoj većini i negdje uradit ću sve što u mojoj moći da Crna Gora postane sljedeća članica Evropske unije. Da li je politika možda po znacima navoda krivac zato što neki zaključci neće biti ispunjeni po vašem mišljenju? Pa dobro, tu se radi o tim mjerilima koja se tiču promjene ustava, čini gdje mora da se upiše da ministar pravde nije nije član sudskog uh, savjeta, zatim imamo dio oko izbora uh, prvog čovjeka, odnosno uh, žene vrhovnog suda. Uh, mislim da se moglo i to uh, da je bilo nekog dogovora, međutim uh, čeka nas i sada do juna jedan značan set zakona koji treba da pripremi vlada koji se moraju usvojiti zakon o sudijama i sudskom savjetu, mislim izmijeniti propise o državnom tužilaštvu i oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću, sprečavanju korupcije. Ono što mene zabrinjava, i to se negdje pomenuli u vašem pitanju, što je što su poslanice bez ikakvih konsultacija niti slanja Venecijanskoj komisiji stavili na dnevni red predlog zakona, dopunama zakona Ustavnom sudu, gdje je negdje mjesec dana pristaka mandata predsjednika Ustavnog sude i u toku konkursa za popunu toga mjesta oni žele da produže mandat sudijama Ustavnom sudu još godinu dana. Veoma problematično rješenje s aspekta i ustavnosti i sa sistemskog uh, pristupa, tako da me to zabrinjava, jer prosto ako se sjetimo uh, svoje vreme od 2013. ili 2014. su bili izmjene ustav upravo i zakon ustavnom sudu bio dio paketa koji je razmatrala venecijanska komisija. Vidjeli smo iz Evropske komisije kažu da nisu dobili taj zakon, tako da me te stvari i mnoge druge stvari koje se dešaju zabrinjavaju vezano za dobijanje Ibara i dio oko e, izbora u Šavniku i reform izbornog zakonodavstva, ali prosto nege znate kako u politiku sam ušao prije deset godina sa dva ključna vanjsko-politička cilja, to je članstvo u NATO i članstvo u Evropskoj uniji i nadam se da ću ovaj doživjeti da u tom mom političkom radu ispunimo i taj drugi vanjsko politički cilj a to je da za par godina, nadamo se svi 28. ili 30. Crna Gora bude punopravna članica Evropske unije. Nedavno nije održana sjednica odbora za evropske integracije, gdje je trebalo da budu saslušani ministri Ivanović i Gorčević, jer većina nije došla na tu sjednicu. Oni tvrde da se to i ranije dešavalo, da je to običajna demokratska praksa i pitanje slobode odlučivanja. Možete li nam saopštiti neki vaš stav po pitanju neodržavanja ove sjednice? Pa upravo je sve suprotno od toga što tvrde. Niti je bila praksa da ako pet poslanika opozicije potpišu zaaktiv za kontrolnim saslušanjem, pozivići se na taj član 75 stav 7 poslanika Crne Gore koji garantuje opoziciji najmanje dva puta u toku redovnog zasjedanja da se na njihovu inicijativu održi kontrolno saslušanje i to traje deseta godina i nika ta praksa nije drugačije tumačena. Nažalost, sad smo svjedoci da se urušava kontrolna uluga parlamentar, parlamentara je već jedan ne dozvolja opoziciji da iskoristi to poslovničko pravo i to nije samo moj stav, da ne bude da sam ja subjektivan, sam dio opozicije. Vidjeli smo i od strane relevantnih nevladinih organizacija koji upravo ukazuju da, da je onemogućena ta prohodnost manjinske, odnosno opozicije inicijative, što znači korak nazad e, u kontrolnoj funkciji parlamenta. Znači dva puta u toku redovnog zasiljenja opozicija ima pravo da predloži, ako se sagla saglase svi članovi iz opozicije u, u odborima i tada je vlast dužna da to omogući, a ne da vlast arbitrira koja je se od inicijativa opozicije sviđa. I to je nastavak toga urušavanja kontrolne funkcije, Dešavalo se, sjećate se i na odboru za ekonomije, financije i budžet, kad smo tražili saslušanje vezano za program Evropa, sada se upoznamo sa dokumentima koji čine taj program i tada poslanici parlamentarne većine su rekli da ne žele da glasaju za tu inicijativu i to je bilo jedan model rušanja kontrolno mehanizme, kažem to već postoji deset godina u parlamentarnoj praksi, nika se nije dovodio u pitanje i sad imamo drugi model, a to je ne da poslanici već ne dođu na odbor i ne glasaju, nego bukvalno se ne pojave na sjednici odbora, što zaista je po mojom mišljenju vrlo politički nekorektno i neprimjereno sa aspekta integriteta parlamenta Crne Gore. Vi kažete da ste zabrinuti za kontrolnu ulogu Skupštine u budućnosti. Pa naravno ako se nastavi ovakva praksa, jer prosto negde ako imate te mehanizme koji garantuju opoziciji taj vid kontrole, jer je suština da se da prostora opoziciji da kontroliš izvršnu vlast, jer opozicija nije glasala za izvršnu vlast, a parlamentarna većina je glasala, ako vi želite i da tih dva puta u toku redovnog zasjedanja ne dozvolite opoziciji da se rasprava o temi za koju opozicija smatra da je relevantna, onda je to svakako jednosuštinsko suštinsko urušavanje kontrolnog mehanizma parlamenta, ali i samog integriteta zakondavnog doma. Gospodine Mugoša, kako komentarišete glasanje poslanice Maje Vukićević koje je u soporotnosti sa politikom vlade Crne Gore, bar deklarativno? Jer smo vidjeli saopštenje i ministarke Majide Gorčević koja je suprotno od stava poslanice Maje Vukićević. Pa, važno je građanima da objasnimo prvo kako funkcioniše struktura parlamentarne skupštine savjeta Evropa, odnosno poslanike i poslanice Crnogorskog parlamenta. Dva mjesta pripadaju predstavnicima parlamentarne većine i dogovor parlamentarne većine je bio da predstavnici većine u Parlamentarnom skupštini Savjeta Evrope budu koleginica Vukićić i kolega Čarapić. Jedno mjesto pripada opoziciji i opozicija se dogodila da to budem ja, a da zajedno član bude kolega Konatar. Prema tome koleginice Vukićić i kolega Čarapić su predstavnici parlamentarne većine jer su rezultat dogovora njihovo ko će da ih predstavlja u Parlamentarnoj skupštini savjeta Evrope. I to je važno za sami početak jer često vidim da, da, da se pokušava prenebregnuti ta činica. Što se tiče samo glasanja koleginice Vukićić, ja sam to rekao, prvo nije to iznenađenje, koleginice Vukićić ima takav stav a, od kada se bavi politikom naravno ja oštro osuđujem i vrlo nepremijerene komentare na na društvenim mrežama na račun koleginice svako ima pravo na svoj politički stav i negdje e, zaista želim da se argumentovan odnosimo prema e, onima sa kojima nismo saglasni a ne da to radimo na način e, vrijeđanja Isto kao što je neprimjerano i nedozvoljeno vrijeđenje od strane presjednika susjedne države na račun koleginice Gorčić koja je predstavnica države, odnosno ministarka evropskih posla u vladi Crne Gore i tužno je da niko nije reagovao od konstitucioneta parlamentarne većine na, na, na takvo vrijeđenje, ali da se vratim na, na parlamentarnom skušenju Savjeta Evrope, a, kažem, to je i poenta parlamentarna je Znate kako, ja sam i govorio kod onoga sporazuma njihovog da je to mrtvo slovo na papiru, je prosto imate konstituente za koje znate da, da nisu suštinski za ono što, što je zapisano u sporazumu i vidite kako vrijeme prolazi da je taj sporazum više potpuno nebitan i da imate potpuno različite stave a, o nekim stvarima koje su definisane u sporazumu, a vi znate da tamo piše da će se voditi vanska i bezbjednostna politika usaglašena sa vanskom i bezbjednostnom politikom Europske unije, a to u ovom slučaju se nije radilo, ja mislim da su predsjednici svih zemalja Europske unije glasali za to mišljenje na političkom komitetu. Mislim da jedan poslanik iz Grčke je bio samo uzržan, ali si aset drugih primjera. Evo vidjeli smo i nedavno da je predsjednik parlamenta rekao u toku se da je on za išlanjenje Crne Gore i iz NATO Saveza do onih događaja sa a, posjetom a, go, Dodika i tako dalje do raznih drugih priča znači prosto negdje imate jednu parlamentarnu većinu od izuzetno heterogenih subjekata koji nema potrebe da nam objašnju da su nešto drugo od onoga što svi znamo da, da jesu. A gospodine Mugoša, tamo što je ponovo formiran odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu koji je održao četiri sjednice njegov opstanak je ponovo doveden u pitanje Napuštanje odbora najavljuju iz DPS-a i iz URE također najavljuju da će ubrzo zauzeti stav po pitanju učešća. Kakav je stav socijaldemokrata? Pa, ja sam bio u dva prethodna sazi odbora sa sveobuhvatnu izbornu reformu i onaj prvi je uradio jedan značajan posao, nažalost u određenom trenutku su predstavnici opozicijnih partija napustile ta odbor vezano, zbog nečega što nije bilo uopšte vezano s izbornu reformu ali smo napravili jedan veoma dobar uh, tek zakon, izbor odbornika i poslanika, jer taj zakon je osnovna verzija iz 1998. ili 1999. što je nevjerojatna činjenica. I radili smo zajedno sa MVO sektorom i s akademskom zajednicom. Uh, onda je bio pokušaj odbora u prethodnom sazivu koji je vrlo brzo prestao sa radom. Mi imamo ovaj najnoviji odbor koji je obećavao na samom početku, međutim sad dolaze problemi kad se radi o konkretnim stvarima. Ja... Uh, ne, moj kolega Zirović participira u tom odboru ime socijaldemokrata, ali mi zaista ne želimo da bude on nikakav dekor, niti da simuliramo uh, dijalog već želimo da se to suštinski odvija na samom odboru. Ja, Jel to znači da ćete napustiti odbor ili još pa, Pa evo da vidimo kako će se uh, završiti ova nevjerojatna situacija oko Ševnika koja pokazuje jednu klasičnu nemoć države i mi sad pričamo i baru o čanstvu Crne Gore Evropske uniji mi godinu i po ne možemo da završimo izbore na dva biračka mjesta sa 541 biračem. I ja kažem, ili država neće da to uradi ili ne, ne može da uradi. Ako ne može da uradi, onda suštinski ne postoji kao država, jer ne možete da objasnite nikome da niste u da sprovedete izborni proces u, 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 na dva biračka mjesta u Kaka, jednom gradu. Kakav je gradu. vaš stav po pitanju izbora u Šavniku? Da li ih treba... Pa uvijek sam taj stav govorio i prije ovih e, zadnjih odluka i presnika Crne Gore da se mora završiti započeti izborni proces. Prvo moramo garantovati e, biračko pravo građana koje je definisano u Ustavu i ne možemo započinjati nove izborne procese da nismo završili postojeći, jer bi to otvorio jedan princip koji bi potencijalu doveo do toga da se nijedan izborni proces ne može završiti, jer svako može da uzme ono biračku kutiju i da je ponese kući ili da određuje na biračkom mjestu ko može da glasa uh, ko ne. Tako da vjerujem da će se završiti i mora se završiti izborni proces. Način na koji to treba uraditi, trebamo finosti zajedno da sjednemo i da naprimemo jednu vrstu zrelog političkog konsensusa. To svakako nije uveđenje prinudne uprave odnosno, privremene uprave jer to nije utemeljeno u skladu nije u skladu sa postojećim normativnim okvirom ne možete vi uvoditi upravu uh, u skupštini koja je istekao mandat je se tačno zna po, po zakonu uh, o lokalnoj samoupravi kad se uvodi uprava. Tako da vjerujem da nakon i ovih odluka presnika Crne je gore da se mora završiti započet izborni proces. Vidjeli smo i da negdje i međunarni partneri razmišljaju na tom fonu u kojem sam i ja govorio da moramo završiti to što je započeto da će se naći adekvatno rešenje. Svano ne bi bilo dobro da se na silu neke odluke da ono se da se demonstrirala takozvana moć većine prosto ovdje se radi o reform izborno-zakonodavstva koja treba da bude plo dialoga i konsenzusa vi znate da trebaju dvije trećine za Donošen je novog zakona izbor odbornika i poslanika ja dajem šansu dijalogu i vjerujem uh, u kompromis. Sve ostalo može da vodi do određenih poteza opozicije, jer prosto znate kako, ako neko od vas želi samo da budete dekor u nekoj priči, to je već stvar vašeg integritete da ne pristajete na takve stvari. E, odluka o, o prinudnoj upravi bila je povučena pa ponovo vraćena nakon stavova Jakova Milatovića predsjednika države. Da li je to ne, neki, po vama, njegov uticaj na vladu ili uopšte e, kakav je stav po tom pitanju? Pa to je podjela nadležnosti, to su ustavne kategorije. Vlada vodi unutrašnju vanjsku politiku, predsjednik Crna je ima svoje nadležnosti i, i da hoće ne može da se miša u nadležnosti izvršne vlasti i ta odluka je, svi smo se doći do nevjerojatnoj stvari, znači ona je donijeta, pa je poslata, pa je povučena, pa je vraćena, pri čemu sada imate u pravnom sistemu dvije važeće odluke, odluku Skupštine, opštine Šavnik da, da, da se raspusti uh, Skupština i odluku vlade uvođenju prirodne upre. Kažem, na, napravljen jedan pravni galimatijas, ja ali znate zašto? Zato što smo dozvolili da godini po ne možemo da završimo procese, tu državne institucije su trebale da odrade svoje posle, jer su državne institucije garant izbornog a, procesa. A, jedno vrijeme se ošte nije razgovaralo više o tome. Znači, u prošloj godini kao da se ti izbori a, ni ne dešavaju u Ševniku, kao da opštinska izborna komisija ne odbija sve zaaktive državne izborne komisije da se odreže izbori na dva biračka mjesta, prosto negdje Čini mi se da je šavnik trebao da bude neka pokazna, a, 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 pokazni primjer nekakve sile koja može da se primenjuje. Vidimo i šta se dešava u Andrijevici. Znate, mi smo došli do te situacije da građani mogu fino da uđu, a, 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 kada se održava sjenica, da uđu u salu i da kažu je, nema danas sense parlamenta. Znači prosto negdje moramo da vodimo računa puna susta su svima vladavini prava, onda kada se radi o nikovim nekim partijskim interesima, svi zaborave za vla, za vladavinu prava, što je nevratna činjenica u šavniku, su motivisali uh uh ljude iz toga grada, oni koji vrše vlast na državnom nivou da blokiraju izborni proces. Znači sve te neke stvari govore da postoje velika razlika između retorike i tog punog retoričkog zalaganja za evropske vrijednosti i onoga što se dešava u praksi, a to je sve suprotno od onoga što neki politički subjekti pričaju. Kad smo kod situacije u zemlji i kod rekonstrukcije vlade, neki pominju jun, čak i novembar, Da bi moglo tada doći do rekonstrukcije, teško je zaista bilo šta prognozirati, ali neki vaš predosjećaj povodom rekonstru moguće rekonstrukcije vlade, kad bi mogao da se dogoditi? Pa vidite, da se građani konstantno zapljusku, jedna faza, dvofazna, trofazna rekonstrukcije vlade, a onda se bježi od realnosti da ti vi u toj vladi imate političke subjekte koji bukvalno tuže Uh, druge političke subjekte sa kojima vrše vlast i podnose uh, tužbe upravnom sudu za odluke vlade u kojoj sjede pa imate drugu situaciju da jedan politički subjekt optuže, SMP optužuje ministra zdravlja da promoviše farmaceutski lobi zato što je sminio direktora Montefarmo. Onda imate treće političke subjekte koji vrše nonsto pritisak da prije juna uđu u vladu, ali suština je što postoji jedna sistemska greška u toj vladi, jer nekako a, treba da budu u vladi oni koji su za vanjsku i bezbjednostnu politiku Evropske unije i oni koji nisu za tu politiku, oni koji kažu da je bio genocid i oni koji kažu da nije i oni koji su za kažu da je bila agresija Rusi, i oni koji kažu da je specijalna vojna operacija i tako dalje i tako da i oni koji kažu da je Kosovo nezavisne i oni koji su protiv nezavisnosti Kosova i kada imate takvu sistemsku strukturnu grešku znate nije vođenje vlade da svako radi samo svoj posao i da se ne obazire na ono što radi drugi to je kolektivni organ gdje svi zajedno treba da donose najvažnije odluke po pitanju unutrašnje maske politike Crne Gore, ako vi nemate a, saglasnost oko nekih temeljnih odrednica, te unutrašnje i vanske politike o kakvoj političkoj stabilnosti i normalnom radu vlade se može raditi. Možda njima nije djelovalo tada kao greška, ali vi sada smatrate da je vlada... A nestabilna upravo zbog tih brojnih različitih mišljenja. Ali računa mišljenja su sasvim legitimna. Međutim, vi kada vodite unutrašnju i vanjsku politiku, ne možete se oko suštinskih stvari diametralno razlikovati. Nije problem što je neko za... Da li će porezka stopa biti 17 ili 18%, to je stvar argumenta i diskusije. Ali kada se radi o ključnim strateškim odrednicama, pa zašto onda postoje, postoje politički subjekti moraju da misle o nečemu ako bi im bilo svejedno kako kako se misle o nekim bitnim stvarima pa zašto se onda zašto onda sarađuju tako da taj argument koji se koristi kako je dobro razšto mišljenje se radi samo o strane političkih suvjeta se relativizovala realnost, a to je da njihov jedini zajednički element oko koga su se okupili kako vidimo i sjednice u sjednicu je raspodjela funkcije jer tu nekako nađu dobar nivo kompromisa i konsenzusa. Kad se radi o bilo kojim drugim stvarima, Na površinu izbijaju ogromne razlike između njih i to je meni potpuno uh, nevažno da takvi ljudi takve strukture zajedno ne vode državu i usmiravaju proces. Uh, gospodine Mugoša potpredsjednik se socijaldemokrata, da li ste razmišljali ponekad o objedinjavanju socijaldemokratije u Crnoj Gori? Ima li naznaka o saradnji sa drugim partijama poput SDP-a ili možda nekim drugim strankama koje sebe smatraju socijaldemokratskim? A negdje sam se mi krajem prošle godine prvi izašao sa tom idejom. Jer ja zaista mislim da je u ovom vremenu inače smo zaboravili na ideologiju i na, na, na ideje. E, kada vi sagledate političke subjekte, onda vidite u jednom trenutku da su se svi izgubili u ovoj dnevnoj politici i da nema više onoga zbog čega su se i okupljeli, a to su određene ideje, ideologije, vizije ove države. I zbog toga sam rekao da je veoma važno, posebno u ovom trenutku, u osjetljivom trenutku za Crnu Goru, da se srodne partije, posebno one partije koje imaju manje biračko tijelo, da pokušaju da se a, a ne ujedine, nego da stvore jednu vrstu saveza, da idemo kao ukrupnjavanju političke scene, nije korektno i ni prema građanima što imate, ne znam, 20 ili 30 političkih parte od kojih jedan značajan dio slično razmišlja i negdje je to bila moja uh, ideja zajedno sa, sa mojim kolegama i čini mi se u mom političkom djelovanju da sam uvijek insistirao na toj vrsti saradnje kada smo bili na račnim stranama i kada je došlo do onoga raskola Uh, u, u SDP-u kada se formirao SD Uvijek sam govorio da trebamo da vodimo računa što jedni o drugima pričamo, ali prosto moramo da gledamo dugoročno i sigurno će doći period kada ćemo morati zajedno opet da sarađujemo oko uh, vitalnih interesa Crne Gore. Ja mislim da je to dobro, mislim da su građani vrlo pozitivno reagovali na tu vrstu uh, potencijalne saradnje. Svakodnevno dobijam pozitivne komentare i mislim da ide u tom pravcu. Dobro je da imamo jednu vrstu e, uh, uh, građanskih struktura sa jasnom vizijom i ideologijom koji nisu minjali od 90. godina. Znate, mi smo početkom 90. pričali i o Crnoj Gori i NATO, NATO u Evropskoj Uniji i o nezavisnoj i bili smo tada, sjećate se, pod ogromnom poznacima navoda paljbom većinske tada Crne Gori i nekako je došlo to sve danas na teren a, onih ideja koje smo mi zagovali. Zbog toga mislim da je veoma važno da sarađujemo, da tu suetu tvrdoglavost koja je karakteristika negdje političkih a, činilaca svedemo na minimume jer ipak mnogo je važnija ideja vizije i ono zašto trebamo da se boremo od nekih međusobnih sitnih razlika koji su dobrodošle, ali ne treba da budu teret kada je u pitanju e, suštinska saranja koja čini se neopakvano u, u ovom bloku. Nemam još puno vremena, posvetili smo većinu intervjua političkoj tematici. E, na kraj, na samom kraju da pomenem da je održan 5. aprila konačno premijerski sat nakon velikog zakašnjenja. Vi ste postavili premijeru pitanje o punoj zaposlenosti do kraja ove godine. Nijeste djelovali zadovoljni njegovim odgovorom, ali kako uopšte gledate na ekonomsku politiku vlade od 2020. na ovamo. Ne samo ove, nego sve tri vlade. Pa hvala što se pomenilo premijerski sat. Ja prepostavljam da je je nekako moje pitanje došlo nakon onih dnevno političkih pitanja, onih dizanja, tenzija, tih čuvenih eh, observacija, znamo svi te standardne teme, ja sam se vratio na ono što je fokus mog djelovanja ekonomije i socijale, ali mislim u cijelu ovoj priči eh, potpuno smo zapostavili te teme koje su po meni suštinske, jer životni standard građana je suština, Uh, pitali ste me za ekonomsku politiku, samo da mi neko kaže koja je to ekonomska politika. Ja tu uvijek ističem da je ključna, ključni problem Crne Gore što nema jednu strategiju ekonomskog razvoja gdje bi trebalo da postoji konsensus među svih nas. Nebitno je je vlasti i opozicije. Da mi imamo uh, strategiju ekonomskog razvoja koja je na 10 ili 20 godina i da se svi temeljno pridržavamo te strategije, potpuno je bi bilo nevažno koje u tom trenutku vrši određenu funkciju. Mi toga ne imamo. Imamo neke ad hoc ekonomske politike. Svako ko dođe kritikuje one ranije, pa onaj koji dođe posle njega kritikuje kritiku onoga prije njega. Pa imate i taj program Europa Sad 1, pa imamo sad Europa Sad 2, gdje vidite opračna mišljenja između onih koji su govorili da su kreatori samog tog programa, a s druge strane vrlo je teška socijalna situacija. Vi znate podatke, svaki peti građan u riziku romaša svako treće dite ogromna kreditna zaduženost građana, veliki broj ljudi koji primaju materijalno obezbeđenje koje je mizerno oko 90 eura. Najskuplji smo za život u regionu oko 2000 eura za četvročlanu porodicu i vrlo malo se o tome priča. Evo sad treba turistička sezona, gotovo si ne priča o pripremljenosti turističke sezone. Vidimo što je bilo zime da je propala turistička sezona za veliki broj građanak i građana na sjevru koji su ulagali u apartmane, u gostiteljske objekte i sad niko a, ne vodi računa šta se dešava sa njima koji nisu skoro ništa zaradili. Im drojne druge stvari o poljoprivredi, vidite da uvozimo Moramo godišnje da više, e, e, samo to da kažem, uvozimo više hrane nego što je cjelokupni izvoz Crne Gore. Znači mi se ne bavimo tim temama nego su čuvene ove teme koje opterećaju prosto građanke i građane svakodnevno. Gospodine Mugoša, hvala što ste bili naš gost. Hvala vam puno na pozivu. Uvaženi gledaoci, uvaženi slušaoci, podsjetimo, naš gost je bio podpredsjednik i poslanika socijaldemokrata Boris Mugoša. Hvala vam na pažnji, ostanite uz javni servis.